potpuno zasluženo su savladali ekipu Crvene zvezde. Tokom 90 minuta igre tuzlanski fudbaleri imali su uglavnom inicijativu i više prilika za gol. Ovo je jedna iz drugog poluvremena. Prvi gol je ipak postignut tek u 60. minutu, kada je Petrović danas uz Đedovića i Memiševića najistaknutiji pojedinac utakmice centrirao, a Đedović se lagao do Memiševića. To je bilo 1-0. Deset minuta kasnije, bilo je 2-0, strelac je bio debitant u ekipi Slobode Mitar Lukić, nakon što ga je uposlio zaista u pravo vrijeme, evo pogledajte, Rašidović. 2-0, Sloboda Crvena zvezda 2-0. U 84. minutu, dakle 6 minuta prije kraja utakmice, Hadžić je oborio Halilovića u 16. tercu. To je taj moment, vidjet ćemo ga još jednom na usporenom snimku. Sudija Bezjak nije pogriješio, što je pokazao na bijelu tačku, evo pogledajte. I Janjanin sa 11 metara postavlja konačan rezultat, Sloboda Crvena zvezda 2-1.